بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله. اما بعد، na samom početku pomenut ćemo neku fajdu koja nema veze sa ovim predavanjem koje smo mi otpočeli, a to je da pravi učenjaci svaki grijeh koji čovjek uradi, odnosno koji danas ljudi rade, jeste u stvari nasljeđe od naroda, nekog od naroda koji su živjeli prije nas. Tako je, kao što poznaje homoseksualizam, nasljeđe od naroda Luta alejhiselam, kao što je oholost, činjenje fesada po zemlji, isto tako nasljeđe od faraona i njegovog naroda s jedne strane, dok s druge strane naroda Ada, kao što je isto tako ubijanje međusobno nasljeđe od Kabila koji je ubio svoga brata Habila i tako dalje. Međutim, ono što je interesantno spomenut, da svaki taj grijeh u osnovi predstavlja zločin i predstavlja zulum, nepravdu u neku od šest stvari. Bilo da se radi, i znači svaki grijeh, nijedan grijeh ne izlazi od ovih šest stvari. Bilo da se radi zločin po pitanju čovjekovog porijekla, bilo da se radi grijeh kao zločin u odnosu na čovjekovi metak ili razum, pamet ili njegovo tijelo, i tako učenjaci spominju. Sve ove stvari je Allah subhanahu wa ta'ala spojio u jednom kuranskom ajetu, gdje kaže uzvišeni Allah azza wa jal: قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَنْ تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: recimo, gospodar je zabranio al-fawahish. Al-fawahish podrazumije u ovom kuranskom ajetu blud, to jest Allah subhanahu wa ta'ala zabranio zločin prema porijeklu. Jer da čovjek počini blud, na taj način dolazi do miješanja potomstva, dolazi do miješanja porijekla, a jedan od najvećih, odnosno od velikih grijeha koje je Allah poslanik s.a.v. spomenuo, jeste da se čovjek pridoda plemenu kojim ne pripada, da se, ili da žena podmetne dijete isto tako svome mužu, a ono u stvari nije njegovo dijete. I to je zločin, kažem, prema porijeklu. Ithm u ovom kuranskom ajetu podrazumijeva zločin prema čovjekom pameti, čovjekom razumu, što podrazumijeva alkohol. Jer vi znate da alkohol utiče na čovjekov razum, prekrije ga, zato se u arabskom jeziku hamr zove hamr, od riječi hamr, što znači prekriti, sakriti, jer kad čovjek popije alkohol, onda prekrije taj alkohol mozak i razum, i onda čovjek uopće ne može da prosuđuje, uopće ne konta, ne razumije stvari. U al-baghi, treća stvar koju Allah subhanahu wa ta'ala ovdje zabranio, predstavlja zločin prema imetku, zločin prema tijelu, što podrazumijeva svaki oblik drugi, prekoračivanje granice, poput ubistva ili krađe i tako dalje. I naravno, ostavio Allah subhanahu wa ta'ala zadnju stvar, najveći grijeh koji podrazumijeva zločin prema vjeri, da čovjek učini širk Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da, zaista, ovo neko vrijeme što protiče, što više idemo i udaljavamo se od vremena poslanika, sa selem, braćo moja draga, kad čovjek pogleda oko sebe, da u ovom društvu danas zaista nema grijeha, a da ga ovo društvo nije počinilo, a pogotovo kada se sakupe sve ove stvari u jednoj zajednici i kad se nađe od svih ovih vrsta zločina i prema porijeklu, i prema časti, i prema pameti, razumu, polajati opojnih droga i tako dalje, onda bojat se je da Allah subhanahu wa ta'ala ne spusti svoju sržbu na ovakav jedan narod. A vi znate da svi ti narodi koji su živjeli, koji su bili, izrazili se u nekom tom grijehu posebno, isticali se kako su završili. Čak učenjaci spominju uticaj grijeha i po pitanju čovjekovog života,
jer znate koliko su prije ljudski životi trajali, sam Nuh ali sam koliko je živio i kako vrijeme odmicalo, kao posljedica tog grijeha, uticaja na čovjekov život, došli smo na ovih nekih 60-70 godina koliko traje prosječno čovjekov život. Čak Ibn Kajim spominje, kaže, pričali su mi stari ljudi, to je u 7. stoljeću, stari ljudi da su uzimali, da su nalazili daleko veće plodove nego što je to danas. On to u svom vremenu govori, znači starci neki koji su brali tamo u bašti voće i povrće u svojim baštama, kaže danas u njegovom vremenu ti plodovi su daleko, daleko manji. Do te mjere da kažu učenjaci da grijesi su čak uticali i na čovjeku u veličinu. Jer Adam a.s. kako navodi Imam Buharija u svom sahihu, ima muslim isto tako u svom sahihu, hadith Allahu poslanika s.a.s. Kalaka Allahu Adam wa tuluhu situne zira'a fi sama. Kaže Allah poslanik s.a.s. Allah je stvorio Adam a.s. njegova veličina je bila 60 podlaktica. 60 podlaktica što otprilike negdje iznosi oko 28-29 metara. Toliko je bila visina Adam a.s. I tako će čovjek ući u džennet. Tako ćemo biti proživljeni na sudnjem danu veličine Adam a.s. E sad zamislite vi da je čovjek spao na nekih ovih 1,70 m, jedva 2 metra, zbog posljedica grijeha toliko godina, s generacije na generaciju, uticalo je sve to, pa su i ljudi došli na tu veličinu na kojoj su. A da ne govorimo, braćo moja draga, od drugih štetnosti grijeha na pojedinca, od njegovog srca, gdje, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idza adnaba abdun nukita ala qalbihi nuktatun sawda, kad god čovjek počini neki grijeh, padne mu neka mrlja, crna mrlja na srce i malo pomalo, znači nema namaza, nema abdesta, nema učenja Kur'ana, nema istighfara, nema teobe, nema dobrih djela kojim čovjek treba da čisti svoja srca, onda prekrije mu njegovo srce ta crna mrlja i onda vidiš čovjeka, ne liči na čovjeka, više liči na životinju nego na insana. Od tih drugih vrsta poniženja koje Allah subhanahu wa ta'ala zbog grijeha da čovjeku, ponizi ga, jer kad se čovjek udalje od Allaha griješenjem, daleko od svog gospodara, postane mu srce divlje, tako učenjaci spominju, postane čovjek divlji, nema smirenosti, ni sa kim se ne može smiriti, ni sa kim se ne može raspoložiti. Ona postaje nervoza kod njega i ako se može smiriti, može se samo smiriti u društvu srca koja su isto kao on, daleko da Allah subhanahu wa ta'ala. Zato ćete naći vjernika da nikako ne može biti u društvu nevjerničkog srca ili u društvu srca pokvarnog koji griješi Allah subhanahu wa ta'ala, jer njegovo srce ne može to da prihvati, ne može da podnese. Kao što nevjerničko srce ne može biti u društvu gdje se spominje Allah azza wa jalla. Pazite. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Kad spomine Allah subhanahu wa ta'ala u društvu onih koji ne vjeruju Allaha, znači koji ne vjeruju u sudnji dan, njihova srca se namršte. Tako da su mnogobrojne štetne posljedice od grijeha na čovjeka kao pojedinca. I onda dođemo u takvu jednu situaciju kao pojedinci koji formiramo jednu zajednicu, pogotovo muslimani na ovim prostorima. Pazite, dođemo u situaciju da imamo toliko mržnje, da imamo toliko zavisti, toliko zlobe. Zamislite da jedna žena koja živi u potkrovlju, odnosno koja živi pod pločom, nema ni krova nad glavom, koju kisne sa svih strana, jedva je skupila nekih para da kupi 10 tuka, 10 biba, i preko noći joj krepaju 9 i uzme jednu, odnese kod veterinara, čovjek izvrši nakon brzine obdukciju i nađe u želucu tih biba, tih tuka, čurki, nađe pun želudac cement. Komšija, ne normalno, komšinka, nasuli, otrovali joj bibe. I onda čovjek ne može da shvati, može shvati neku krade da se okoristi od nečeg imetka, razumijete? Ali da dođe čovjek u takvu situaciju, takvu jednu mržnju, takvu zavist, da šteti svome bratu muslimanu, svome komši, to zaista
ne može čovjek da shvati. I normalno da takvi pojedinci, takvih prljavih srca, ne mogu nikako formirati jednu normalnu zajednicu s kojom će biti Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. A braćo moja draga, pogledajte narodi poput faraonovog naroda, gdje Allah subhanahu wa ta'ala spominje Musa alaihi salam u suri Isra. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo Musa alaihi salam dali 9 ajeta. I ti 9 ajeta, 7 je spomenuto jedne za drugi u suri Araf, a 2 ponosobina i suri Araf i suri Taha, gdje ti od ti 9 ajeta, 9 velikih muadžiza koje Allah subhanahu wa ta'ala dao Musa alaihi salam, 7 muadžiza je došlo kao kazna faraonovom narodu. Pazite, gdje Allah potpomogao Musa alaihi salam protiv faraona i njegovog naroda. Od tih 9 ajeta, mimo ruke, koju bi kada bi stavio u kovratnik, izašla bi bijela, i mimo štapa, koji su muadžize, drugih 7, pogledajte, došla su kao kazna na njegov narod, na faraona i njegov narod, poput riječi Allah subhanahu wa ta'ala, kad ahadna ale fir'auna bis sinina wa naqsin min ath-thamarat, mi smo kaznili faraonov narod. Sinin podrazumijeva sušne godine. Znači, slovo bi Allah subhanahu wa ta'ala sušu na njih. U anaksimne themerat, umanjivanjem imetaka, kažu mu fesiri, i ono što bi rodilo mimo suše, što bi uspjelo roditi, Allah subhanahu wa ta'ala bi dao, pa ne bi rodilo kako treba, samo malo bi rađalo. Pa onda, kad ne bi ni to bila opomena, farsalna alihim tufan, kaže Allah šanuhu, poslali smo na njih poplave. Poplave, Allah subhanahu wa ta'ala slavo, vol džarade, slavo bi Allah azze wa džel, skakavce, kažem u fesiri, kada bi otvorili prozor, vrata, čitav štok, onaj bi bio pojeden od skakavaca, gdje inače, kad najezda, skakavaca ne iđe na baštu, možda ste vidjeli negdje, to pojede sve što god ima u sebi boje, čak zelene boje, pa čak zna jesti i drveće, wal kummele, kummel, oni prevode kao krpelji, ali to je u stvari određeni leptirovi, larve koji se rađaju, znači, i onda napadaju čovjekovo tijelo, napadaju kosu, napadaju kožu i tome slično. Wad da fadija, pa Allah šal mu slovo, žabe na njih, isto tako, wad dem, i krv. Čak nisu imali vode, kad bi otišli do potoka da naspu vodu, Allah subhanahu wa ta'ala pretvorio vodu u krv da bi imali čime da se napiju. I sve to, nakon toga Allah subhanahu kaže fastekbaru. I pored toga još se više uzoholili. Jer kad Allah subhanahu wa ta'ala pošalje kaznu, popomene narod, očekivati da će taj narod shvatiti malo, da se malo povuđe, malo skontat, ne. Allah subhanahu kaže fastekbaru, nakon toga još se više se, šta, uzoholili. Vokanu, qawman mujrimin, bili su narod, znači, okorjeli u kufru, u širku Allahu subhanahu wa ta'ala, na vjerstvu, u nijekanju Allahove blagodati, tako dalje. Tako da, kad čovjek zaista pogleda i sebe kao pojedinca, ali isto tako s druge strane, kad pogleda čovjek, naš narod, znači, bojat se je da ono što je bilo prije nekih 15 ili 15, 17, 18 godina, bojat se je da nije to samo zastala kazna na tome, nego da može Allah subhanahu wa ta'ala ponovo poslati svoju kaznu i na ovo naroda što je ostalo, jer koliko je grijeha koji se nalazi među nama, a za koji je Allah poslanik s.a.v. direktno prokleo, i onoga ko pije alkohol, i onaj kome se nosi, i onaj ko nosi, i onaj ko cijedi, i onaj i tako dalje, znači u sofri se to premeće, a da ne govorimo isto tako o drugim grijesima, poput kamate, koja je daleko teži grijeh od samog pijenja alkohola, koji je Allahu poslanik s.a.v. proklio, i onoga ko da, i onoga ko uzima, i onoga ko svjedoči, i tako dalje, i tako dalje. Tako da čovjek treba malo razmisliti oko tih stvari, da popravi pogotovo na prvom mjestu sebe i svoju porodicu za koju odgovara, prije svega naravno ženu i djecu, pa ne bi da Allah subhanahu wa ta'ala se smilovao nama i našem narodu. Mi smo inače, kažem, otpočeli, ili bolje reći nastavili, znači sa jednim komentarom, djela iz akide,
šerhu sunne od imama Barbaharija, koji je sakupio tako u nekih 130 prilike tačaka cjelokupno islamsko vjerovanje, znači što bi otprilike jedan vjernik musliman trebao da vjeruje, koje su to odlike, obilježja po kojim se prepoznaje ehli sunne wal džema. Pa smo došli mi do 73. tačke gdje kaže imam Barbahari: wa ala fadla al-ansari wa wasiyyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fihi wa ala rasul fala tasubbahum wa ala fadlahum wa jiranahum min ahli al-medine fa'raf fadlahum. Da je neophodno, braćo moja draga, da znamo, znači, vrijednost Ensarija, oni koji su potpomogli Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashabe muhađire koji su prihvatili, i da znamo oporuku Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pazite, po pitanju ashaba, zatim po pitanju porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što podrazumijeva da i ne vrijeđamo, da i ne psujemo, da i ne omalovažavamo, da znamo vrijednost komšija Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su živjeli oko njega, s kojima se on družio, i da znamo cijeniti njihovu dobrotu. Odlika ehli sunnete wal džema jeste da oni vjeruju da svi ashabi od prvog do posljednjeg, braćo moja draga, jesu udul, znači da su pravedni, jeste da su povjerljivi, da se od njih vjera uzima. Znači nema ni jednog ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da se od njega vjera ne može uzeti. Pazite, za razliku od šija, rafidija, koji potvaraju ashabe Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, koji kažu da su se odmetnuli ashabi od vjere nakon smrti Allahu poslanika, koji kažu da se nije odmetnulo osim 19. Najbolji od njih kažu samo je 19 ashaba ostalo u imanu, u vjeri, ostali su muslimani nakon smrti poslanika sve. A oni još gori od njih kažu samo 13, a ima ih koji kažu samo da su to nekoliko ashaba koji se mogu izbrojati na prste. Pazite. Allah subhanahu wa ta'ala njima posvjedočio, kao što znate, dobrotu na mnogim mjestima u Kur'anu, i s te strane napasti na ashabe jeste pokvarenjaštvo, jeste fisk, također licemjerstvo, i to imam Tahavija u jednoj od tačaka kad govori o islamskoj akidi, znači kaže da je ljubav prema ashabima iman, znači znak imana, ko voli ashabe da je to dokaz da u čovjekom srcu ima imana, ko voli ashabe da je to dokaz ihsana, dobrote njegove čestitosti, da je to bogobojaznost, dok s druge strane mrziti ashabe Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spominjati ih po lošem, jeste nevjerstvo, jeste licemjerstvo, nifak. Zato je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastojao da da vrijednost ashabima, pogotovo ashabima koji su učestvovali u bici na Bedru, na primjer, gdje su naravno najbolji ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni koji su prvi ušli u islam i koji su ga potpomogli u prvim bitkama, poput kao grupe koja učestvovala u bici na Bedru. Čak Omer radijallahu anhu je nakon smrti Allahu poslanika, kada je došao za halifu, odredio im posebnu privilegiju. Svakom učesniku Bedra dao je, ako možemo da kažemo, kao penziju iz zajedničke blagajne muslimana, dao je, odredio im je primanje od 10.000 dirhema. Najviše koji su primali, znači, u islamskoj državi, kao naknadu iz budžeta državnoga, jesu, znači, ljudi, ashabi, koji su bili, ako možemo da kažemo, domobilisani, a borci u tom takvom nekom položaju. Jer je htio da im da do znanja, da da do znanja ostalim ljudima, da se niko ne može mjeriti sa učesnicima Bedra. Također, Allah subhanahu wa ta'ala je pohvalio učesnike koji su dali prisegu Allahom poslaniku, Bijatu Ridvan. Njih je bilo tada 1400. Čak bilo i žena
koje su davale prisegu tada Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i oni isto tako imaju privilegiju i imaju svoju posebnu vrijednost. A općenito, braću moja draga, oni ashabi koji su primili islam prije Hudejbije, oni svi podrazumijeva se kao prvaci. Kada Allah šanu kaže وَسَابِهُمْ لَوْبَدُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِ وَلَنْصَارِ, gdje Allah subhanahu ta'ala hvali prve muhađire i prve ansarije, to se podrazumijevaju ashabi koji su primili islam do sporazuma na Hudejbiji. Pa kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo Halida ibn Velida koji je primio islam nakon Hudejbije, da vrijeđa Abdurrahmana ibn Aufa koji je među prvim prihvatio islam, općenito kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Lajte subbu ashabi", nemojte psovati, nemojte vrijeđati moje ashabe. Tu se Allahu poslanik obraća Halidu koji isto tako ashab, jer je prihvatio islam, znači vjeruje u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, živio je sa njim, ima status ashaba, ali njemu koji je primio islam kasnije, nakon sporazuma na Hudejbiji, kaže: "Nemojte da psujete moje ashabe." Kada bi neko od vas udijelio brdo zlata kao Uhud, ne bi mogao da dosegne ni jedan prekršt. Mud je ovako koliko može da stane, šta? U dvije šake. Toliko ne mogu da dosegne od ashaba koji su prvi primili islam. Čak ni pola od toga. Tako da je Allah poslanik sallallahu na ovakav način odlikovao prvi ashabe, i to muslimani moraju da znaju i ne smiju nijekom slučaju da se upuštaju, da prljaju svoje jezike oko onoga što je bilo među ashabima Allahu poslanika sallallahu. Dolazi čovjek, kako bilježi Imam Ahmed u svom Musnedu, dolazi čovjek Ajši radijallahu ta'ala anha i kaže: "Ljudi pričaju loše o Ebu Bekru i Omeru." Pazite, nakon smrti Ebu Bekra i nakon smrti Omera radijallahu ta'ala anhuma. Pa kaže Ajša: "Allah je dao da su njihovi životi prestali, oni su umrli. Ali ne da Allah da prestanu njihova šta? Djela." Hoće Allah subhanahu wa ta'ala to što će ljudi pričati o njima loše, poput Rafidija, nakon smrti Ebu Bekra, nakon smrti Omera, hoće Allah subhanahu ta'ala da njihova djela šta? I dalje traju, jer sve to ide na njihov račun dobrih djela. Tako da, braćo moja draga, ljudi inače kad ogovaraju nekoga, trebaju znati da na taj način samo produžuju čovjekov život. I kažem, mnogo je haditha Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem govori o vrijednosti ashaba, i s te strane obaveza svakog muslimana od ehli sunneta wal jamaa jeste da zna vrijednost svakog od tih ashaba, što podrazumijeva lijep govor o njima, spominjanje im po dobru, donošenje, prizivanje Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstva kad se neko od njih spomene i tako dalje. 74. tačka: وَعَلَمَ أَنَّ أَهْلَ الْعِلْمِ لَمْ يَزَالُوا يَرُدُّونَ قَوْلَ الْجَهْمِيَّةِ حَتَّى كَانَ فِي خِلَافَةِ بَنِي الْعَبَّاسِ وَتَكَلَّمَتْ الرُّوَيْبِضَةُ فِي أَمْرِ الْعَامَّةِ وَطَعَنُوا عَلَى آثَارِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَخَذُوا بِالْقِيَاسِ وَالرَّأْيِ وَكَفَّرُوا مَنْ خَالَفَهُمْ فَدَخَلَ فِي قَوْلِهِمْ الْجَاهِلُ وَالْمُغَفَّلُ وَالَّذِي لَا عِلْمَ لَهُ حَتَّى كَفَرُوا مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ فَهَلَكَتِ الْأُمَّةُ مِنْ وُجُوهٍ وَكَفَرَتْ مِنْ وُجُوهٍ وَتَزَنَّقَتْ مِنْ وُجُوهٍ وَضَلَّتْ مِنْ وُجُوهٍ وَابْتَدَعَتْ مِنْ وُجُوهٍ إلا من ثبت على قول رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره ونهيه وأصحابه ولم يتخطى أحدا منهم ولم يجاوز أمرهم ووسيعهم ووسيعهم ولم يرغب عن طريقتهم ومذهبهم وعلم أنهم كانوا على الإسلام الصحيح والإيمان الصحيح فقلدهم دينه واستراح. كاجه وهو يتشكي دا سوچنيا سينبرستانو بكشاوالي odgovoriti na učenje Džehmija. Vraća se sada na pitanje Allahu subhanahu wa ta'ala svojstava, jer kao što znate, braćo moja draga, velika je polemika bila među islamskim učenjacima, odnosno
mnogo su truda islamski učenjaci uložili da bi odgovorili na novotariju u akidi. Jer nakon nekog vremena, nakon života Allahu poslanika sallallahu počeli se javljati novotarije u pitanju vjerovanja. I počele su se dešavati stvari koje su se dešavale i desile kod kršćana, koje se desile šta? Kod židova. E da ne bi zadesilo umet Muhammeda sallallahu, ono što je zadesilo umet Musa, ono što je zadesilo umet Isa alejhiselam, učenjaci su odgovarali na novotarije. Pazite. Inače, praksa učenjaka je bila, kada bi se pojavila neka novotarija, ne bi odmah reagovali na nju. Pustili bi je. Pazite. Ne bi li ona umrla, šta? U samom korijenu. Kao dijete koje se rodi i odmah umri. Ništa. Gotovo. Ali, ako bi novotarija zaživjela i ako bi počela da ima svoje sljedbenike, svoje pristalice koje će pozivati njoj, onda bi učenjaci morali reagovati. Jer u onom prvom slučaju nisu htjeli učenjaci da skrenu pažnju na novotariju koja se tek pojavi. Gdje često puta se dešavaju greške. Gdje se novotarija promoviše i ne bi zaslužila uopće toliku pažnju, ali mi što pričamo protiv nje ili govorimo o ljudima koji možda imaju kod sebe određenu novotariju, skrenemo ljudima pažnju i izazovemo kontraefekat. Što je isto pogrešno. Nije to, nisu na takav način učenjaci radili. Nego bi pustili da vide koliko je ona velika, koliko je jaka, koliko ima pristalica. Pa onda bi procjenjivali i ne bi opet svako od islamskih učenjaka odgovarao, nego dalo bi se toj novotariji, koliko ona je velika, koliko je ona značajna, pazite. Dalo bi se toliko mjesto. Jeste. Pa, kaže Imam Barbahari, znači znaj da su učenjaci neprestano odgovarali na učenje Džehmije. Znači, sljedbenike Džehma ibn Safvana, koji inače naslijedio svoje učenje, spominjali smo to od Džada ibn Dirhama, koga je Halid al-Kisari u Bagdadu za Kurban Bajram prinio kao žrtvu, doveo ga ko kurban, ko ovna u džamiju, svezao ga je, jer je počeo da širi novotarije, da priča velike stvari, krupne stvari. Između ostalih stvari, počeo je pričati kako Allah subhanahu wa ta'ala nije pričao sa Musom alejhiselam. I pored toga što Allah šanu jasno kaže u Kur'anu, ukelamallahu Musa taklima, i počeo je pričati isto tako da Ibrahim alejhiselam nije bio prisni prijatelj Allaha. Počeo je sa ovakvim novotarijama u akidu, vjerovanju, da širi, da priča i da ih širi po islamskoj državi, među narodom, pa je on kao namjesnik u vremenu Benu Abasija u Bagdadu, u džamiji ga doveo, ustao na minber i rekao: o ljudi, prinosite svoje žrtve, koljite danas kurbana, a ja ću da prinesem žrtvu Allahu, Džada ibn Dirhama, koji inače ovo učenje preuzeo, kako spominju biografi učenjaci historije islama, svoje učenje preuzeo od židova, odnosno od onoga lebida koji je opsihrio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Gdje je Džehm ibn Safvan počeo isto tako da širi njegove ideje, pogotovo u pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala imena, u pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstava, i u vremenu Me'muna pogotovo došlo je do širenja ovog učenja, i onda kažemo učenjaci su odgovarali po pitanju na ovu jednu novotariju. I kaže, tako je bilo sve do hilafeta Benu Abbasa, kada su počeli ljudi bez znanja da pričaju. Ruvajbi da podrazumijevaju, znači ljudi koji nemaju znanja, kad su počeli da napadaju na sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i počeli su da govori na osnovu analogije, kijasa i po svom nahođenju. Kada se, braćo moja draga, ostavi sunnet Allahu poslanika,
onda se mora pojaviti razilaženje. Jer ljudi počnu govoriti tada po svom nahođenju. A vi imate 100 ljudi, 100 čudi. 100 ljudi, kad ga upitaš po jednom pitanju, svako ima svoju neku filozofiju, svako ima svoje neko mišljenje. Ne možeš složiti onaj, dva čovjeka na jednom mišljenju. To je razlika između sljedbenika sunneta i sljedbenika novotarije. Gdje sljedbenici sunneta svoju pamet počinjavaju Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika. I po pitanju vjere ne upliću svoj razum i ne upliću svoje mišljenje. I tome svjedoči mnogi tekstovi Kur'ana, tome svjedoči mnogi tekstovi sunneta Allahu poslanika. Postupci ashaba. Pazite. Kad je čak Allahu poslanik pitao ashabe, poput bitki na Bedru, mnogim drugim situacijama, eširu ilaje, ejuhel kaum, uputite me, daj posavjetujte me, pitaj za njihovo mišljenje. Obratite pažnju. Nema priče. Kaže Sad ibn Muad, ustaj. Allahu poslaniče, ako kreneš preko mora, vidimo preko mora za tobom. Nema razuma, nema onaj svoga nekog mišljenja. Jer nisu protivrečili Allahom poslaniku, alaihi salatu wasalam. Kad ljudi ostavi te stvari, kad ostavi Kur'an i sunnet, onda šta se desi? Počnu da govori po svom navođenju, po svom mišljenju. I onda naravno mora doći do razilaženja, mora doći do podvajanja. Jer svako priča ono što on misli i svako misli da je njegovo mišljenje ispravno. I onda šta se desi? Desi se ovo što kaže ono, kefer men halefa. Onda počnu da malo pomalo prvo krene tefsih, ti si fasik, ja sam vjernik. Pa počne tebdije, počne ti si novotarac, ti si novotari, ja sam u pravu i tako dalje. I onda završi tekfirom. Onda skupina, džemat jedan, smatra drugi džemat nevjernicima i onda ne možeš dva srca sastaviti na jednom. Dođe do razilaženja, dođe do podvajanja, dođe do mržnje i onda okeferu men halefahum. Kogod protivreči, kogod nije sa mnom, on je protiv mene i on je na takav način izašao iz islama i onda se pojavilo ta opasnost, šta? Tikfira, onih koji ne misle kao što misli jedna skupina. Fedehale fi qavlim al džahil vol mugafel, onda su pogotovo džahili, ljudi neznalice, ljudi koji su u gafletu, koji nemaju pojma, ušli u ovu polemiku, počeli da prihvataju te novotarije i onda su oni sami, zbog slijeđenja svojih strasti, braćima draga, počeli da se udaljavaju od islama do te mjere da su mnogi od njih, šta? Otišli u kufru Allahu subhanahu wa ta'ala i onda ummet sa raznih nekih strana počeo je da propada. Mnogo je bilo ljudi koji su otpadnici od islama. Kad otvorite biografiju mnogih tih ljudi kroz historiju, vidite osudu učenjaka ili stav islamskih učenjaka, kaže otišao je u kufru onaj, ili udaljio se, otišao je u heretizam onaj, i tako dalje. Ljudi otišli u zabludu, pojavile se novotarije. Ko je ostao? Kaže, ostao je samo onaj koji je čvrsto se pridržavao riječi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove naredbe i njegove zabrane i koji je slijedio ono na čemu su bili ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostali su na pravom putu oni koji nisu prekoračivali, znači ono na čemu je bio Allahov poslanik i njegovi ashabi, koji su bili zadovoljni da se bavi onim pitanjima kojima su se bavili ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji nisu htjeli da idu sa tog puta na drugi put, nego su ostali na islamu na kojem su oni bili, na imanu, i strogo su slijedili, slijepo su slijedili ono na čemu je bio Allahov poslanik i ashabi, i takav čovjek se odmorio. Samo takav čovjek se je razrahatio, jer braćo, jedna od osobina ehli sunneta vol džemaa jeste da su oni u rahatluku. Oni su rahat po pitanju svoga vjerovanja. I nemaju potrebe da se zamaraju sa drugim ljudima. Ko je shvatio islam? Oni u srcu rahat. I uopće nema potrebe da se zamara ljudima možda koji su na zabludi. Obratite pažnju.
koliko puta su šije, rafidije, pozivali mnogi učenjaki, šeha bin Baza, pazite, na raspravu, na javnu raspravu. Učenjaci nikada nisu htjeli da izađu na takav način. Nije to kao višnog braća, nikom slučaju. Ali, ko je na istinu? On je smiren sa onom istinom na kojem je on. I nema uopće potrebe da dokazuje nekome a tu svoju istinu. Nego onaj koji u zabludu, čim srcu ima problema, on ima potrebu da trči, on ima potrebu jer nije rahat. On ima potrebu da izaziva. On ima potrebu da pravi na takav način fesad, da pravi nered i da poziva na nekakve dvoboje, na nekakve rasprave itd. Pazite. To je razlika između ehli sunneta i sljedbenika šta? Novotarija. Zato on kaže, takav čovjek koji je ostao na onome čemu je bio, Allahov poslanik ashab, on se razrahatio. Dok novotar čovjek koji nije siguran ono na čemu je on, on ne može biti rahat. On nije rahat u prsima. Nije rahat, nije zadovoljan sa onim na čemu je. Zato je od nas spomenuo sljedeću tačku, وَعَلَ مَنَّ دِينَ إِنَّمَ هُوَ تَقْلِيدُ. Znaj da je vjera slijedženje. Braćo, ova vjera je čisto slijedženje. Čisti plagijat. Tu podrazumijeva, znači, pitanje vjere, pitanje tamo gdje je došlo propis iz Kur'ana i Sunneta. Naravno, ne podrazumijeva to, braćo moja draga, pitanje koja su dunjalučka, gdje je stvar ištihada, gdje su ashabi Allahu poslanika s.a.v. znali bolje kako se opraši i u koje vrijeme se praši hurma. Znate, kad su ga pitali, kako će oprašiti hurme, pa je Allahu poslanik rekao kako. Pa te godine uopće nisu hurme rodile, zato što nije znao Allahu poslanik kako se praši hurma. Oprašio je, razumijete? E, tu ne podrazumijeva to. Ovo podrazumijeva pitanje vjere, zato on kaže وَعَلَ مَنَّ دِينَ إِنَّمَ هُوَ تَقْلِيدُ. Znaj da je vjera slijedženje. Tvoj pamet ne treba. Moja, tvoja pamet u vjeri ne treba. Ničija pamet ne treba. Čak Allahu poslanik s.a.v. nema ništa s time, kao poslanik, kao čovjek. Nema, njegovo je samo bilo da dostavi od Allaha subhanahu wa ta'ala. I to ko shvati, razrahatit će se. To ko shvati, on se razrahatit. وَتَقْلِيدُ يَاصْحَابِ رَسُولِ اللَّهِ s.a.v. I da slijediš ono na čemu su bili ashabi Allahu poslanika s.a.v. Braćo, došao je hadis, međutim on je daif. Hadis daif, gdje kaže Allahu poslanik s.a.v. ashabi ken nujum. Moji ashabi su kao zvijezde. Bilo koje da slijedite, ejhum ihtedejtum, ihtedejtum. Bilo koje da slijedite od ashaba, šta? Bit ćete na pravom putu. Ovaj hadis je daif, zato treba onaj slijediti ono što je Allahu poslanik s.a.v. zacrtao nakon sunneta, znači sunnet, šta, četvrci halifa i ono na čemu su se ashabi općenito, šta, okupili. Ashabi Allahu poslanika s.a.v. na čemu su se općenito okupili. Zato kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu, ono što vide muslimani, misli na skupinu muslimana, da je dobro, to je kod Allaha dobro. Što muslimani općenito vide, znači kao džemat, zajednica muslimana, što vidi da je dobro, šta? To je općenito dobro. A ono što vidi zajednica muslimana da je loše, to je općenito kod Allaha subhanahu wa ta'ala loše. Zato kažemo, slijedi se Kur'an, sunnet Allahu poslanika, sunnet četvrci halifa i onog na čemu su bili općenito ashabi Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem.